iskustva, razgovora. Znamo ti moraš mu da uključiš ovo. Definitivno, da čuvaju armane buduće lidere Pirota. Ništa, sad ćemo da zvanično obeležimo dodelu zahvalnica, rad, pre svega udruženja, saradnika, a zatim lidera i naravno volontera iz kojih sve ovdje mogu da budu. Savez Srbije za očuvanje i odgoj egzotičnih divljih i zaštićenih životinja. Hvala. Hvala. Uženje ti se pevačice Banalna Evropa. Biciklistički klub Bajke. Turistička organizacija Pilot. Sajmu. 504 još na škola Sveti Sava. Bravo. TV Jordi Golubović.
Nikola Aleksić, naš i on je. Runja Jovanović. Kolega. Danica Krstić.